Borba Martina Luthera Kinga za jednakost dovela je do ključnog zakona o građanskim pravima potpisanog 1964. kojim je segregacija zabranjena. Kao pristalica nenasilnih protesta, Martin Luther King je iste godine dobio Nobelovu nagradu za mir. On je ubijen 4. aprila 1968. u Memphisu u Tennesseeu. Danas želim da kažem američkom narodu i narodima širom sveta da smo se sada podigli i da nikakav talas rasizma ne može da nas zaustavi. Uspon Martina Luthera Kinga Jr. kao lidera borbe za građanska prava počeo je 1955. kada je poveo pokret za desegregaciju autobusa u gradskom saobraćaju u Montgomery u južnoj državi Alabama. Mi, crni građani Montgomerya, učestvujemo u nenasilnim protestima protiv nepravde koju već godinama doživljavamo u autobusima. Do avgusta 1963. borba prečasno Kinga za jednaka prava postala je nacionalni pokret. Tog meseca više od 250.000 ljudi učestvovalo u maršu na Vašington. Pod Kingovim vođstvom cilj marša je bio da poveća pritisak na zakonodavce da usvoje zakonski predlog o građanskim pravima, kojim bi se prekinula rasna diskriminacija. Bivši borac za građanska prava Roger Wilkins bio je među učesnicima marša koji su se okupili ispred Lincolnovog memorijala. Bio je savršen topao letnji dan, što je ljude podmladilo. Vladao je dobar osjećaj zbližavanja cele zemlje. Zaista se to osjećalo. Ja sam to osjetio prvi put u životu, tu težinu američke savesti. Sanjam da će moja četiri mala deteta jednoga dana živeti u zemlji u kojoj im niko neće suditi na osnovu boje kože, nego na osnovu njihovog karaktera. Nenasilni protesti i Kingovi govori pokrenuli su pokret za građanska prava i usred sredili zemlju na pitanje jednakosti. King je dobio Nobelovu nagradu za mir 1964. Iste godine predsjednik Lyndon Johnson je potpisao zakon o građanskim pravima, a naredne zakon o glasačkom pravu. Time je van zakona stavljena rasna segregacija na javnim mestima i diskriminacija zbog koje crnci nisu mogli da glasaju. Negde sam pročitao da je veličina Amerike u pravu da se protestuje za sopstvena prava. Završna kampanja Martina Luthera Kinga bila u Memphisu, u Tennesseeu, marta i aprila 1968. On je predvodio marš podrške sanitarnim radnicima koji su bili u štrajku. Međutim, protest se pretvorio u nasilje kada su mladi ekstremisti počeli da pljačkaju prodavnice. Kinga je to razočaralo i obećao da će se vratiti u Memphis da povede miran protest. 4. aprila 1968. King je tokom noći ubijen u motelu Lorraine. Video sam obećanu zemlju. Možda neću stići do nje sa vama, ali bih večeras želeo da vam kažem da ćemo mi kao narod stići u obećanu zemlju. 40 godina kasnije Kingov život se slavi u zemlji u kojoj su ostvareni mnogi njegovi snovi, uključujući izbor Baracka Obame za prvog afroameričkog predsjednika Sjedinjenih država.